Želim da predstavim svog prijatelja, velikog prijatelja, svog komandanta Farka Ganovića Jupije, nosioca zlatnog Liljana, priznanja najvećeg za Bosnu i Hercegovinu. Naš komandant, ako Bog da, u proteklom periodu na svim obilježavanjima je držao istorijske časove i ovo večera što je moderiz održao istorijski čas, naš komandant Farko Ganović Jupić, 15. ako Bog da 4. u 10 sati u općini Bugojno na Šegijskom jezeru će držati jedan čas istorijski koji će kazati šta je to bilo 92. 95. i šta je sve naša armija uradila da bi opstali, znači, u Bosni i Hercegovini. Poštovani komandante, vrlo kratko, znači, jedno rečenicu, dvije o prošlosti u istorijatu ponosa odbrane Bosne i Hercegovine. Pa dobro, ja bi ovi iskoristio priliku da posalamim sve gledalce ove televizije, svim borcima Bosne i Hercegovine čestito bi Dan armije, jer vidi ovo što su radili borci armije Republike Bosne i Hercegovine, znači ovo je ta sloboda, ovo je naše bitisanje ovdje, znači oni koji su otišli silom neko na ovaj ili na drugi način iz Bosne i Hercegovine, znači građani, imaju se gdje vratiti iz Australije, iz Amerike, iz Njemačke, imaju svoj prag, imaju svoje ognjište, imaju svoju slobodu. Armija je zaustavila nestanak bošnjačkog naroda, znači spasenje, obraz, čast našeg naroda, ove države, jel? Eto, to je ukratko to. Ja ću samo kazati, ovo je živa legenda Bosne i Hercegovine i sretan je čovjek koji ima ovakvog prijatelja.